cena struje. Kop drvno. Bez struje. Ko rock fest. Toplo sa mogućom kišom. Po rečima vršioca dužnosti direktora EPS-a Aleksandra Obradovića, do kraja mjeseca će se znati da li će biti poskupljenja struje. Naime, eventualno poskupljenje zavisi od toga koliko će sredstava država opredeliti energetici za sanaciju posljedica od poplova. Po rečima Obradovića, ako bi povećali cenu struje od septembra, to bi bila 1/3 rešenog problema. On je dodao da je šteta od poplava samo u rudarskom sektoru oko 100 miliona evra, a da je EPS prinuđen da uvozi struju, što pored direktne štete predstavlja dodatno opterećenje. Kada vidimo koliko sredstava će biti upućeno Elektroprivredi Srbije i ako budu brzo upućena, neće biti potrebe za povećanjem cene električne energije, rekao je VD direktor EPS-a Aleksandar Obradović. Vremenska nepogoda u vidu obilnih padavina koja je noćas pogodila područje Kostolca najveće posljedice ostavilo je na površinskom kopu drvno. Bujične padavine, praćene snažnim grmljavinama, ozbiljno su ugrozile rad postrojenja kopa. U toku prethodne noći evakuisani su radnici sa ugljenog sistema, tako da su svi zaposleni na bezbednom. U pomoć je stigla i vatrogasno-spasilačka ekipa MUP-a, koja je pomogla zbrinjavanje radnika sa mašina. Na površinskom kopu drvno deo postrojenja je pod vodom i prema prvim procenama bit će neophodno više dana za sanaciju posljedica nezgode. Što se tiče proizvodnje električne energije, ona se odvija nesmetano, jer na deponijama uglja ima dovoljno energenata. Na deponiji termoelektrane Kostolac B nalazi se više od 300.000 tona uglja, a na deponiji termoelektrane Kostolac A oko 80.000 tona uglja. U toku je sednica organa preduzeća na kojoj se razmatra novonastala situacija nakon noćašnje vremenske nepogode, stoji u saopštenju službe za odnose s javnošću, koje je u našu redakciju pristiglo u kasnim prepodnevnim satima. Iz Elektromorave Požarevac obaveštavaju da će zbog radova na elektroenergetskim objektima u četvrtak 24. jula u vremenu od 9 do 15 sati bez električne energije biti potrošači u Lučici, Prugovu i Poljani. U okviru već tradicionalne manifestacije Kostolačko leto 24. i 25. jula održat će se rock festival pod nazivom Ko Rock. Predviđeno je da se nastupi održi na stadionu Bora Beka, a ulaz je obe večeri slobodan. Do kraja dana mestimično oblačno uz mogućnost kiše. Sutra, 24. jula, mestimično sunčano uz mogućnost većih naoblačenja koja mogu doneti kišu i pljuskove. Jutarnja temperatura vazduha oko 15, najviša dnevna 28 stepeni. Pojačane tegobe i dalje mogu osjetiti osobe sa srčanim i respiratornim oboljenjima, kao i hipertoničari. Moguće su meteoropatske reakcije u vidu pospanosti i promenljivog raspoloženja. Savjetuje se pojačana koncentracija u saobraćaju. Cena struje. Kop drvno. Bez struje. Ko rock fest. Toplo sa mogućom kišom.